فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Nastavljamo za Allahu pomoć i završavamo komentar četiri pravila, odnosno četiri pravila, riječ o četiri stanja u kojem su bili mušrici prije islama. Dosta smo obradili dva stanja i onaj uvodni dio. Da samo posjetimo prvo stanje koje pisuje, znači radimo djelo akidetsko, četiri pravila pod naslovom Kavajdu Arba, četiri pravila od šeha Muhammeda bin Abdul Vehaba. Uglavnom na komentar se vraćam od Saliha Usajmija, savremenog šeha iz Saudije. Da se podsjetimo, prva dva pravila, odnosno prva dva stanja u kojima su bili mušici, koje smo objasnili do sada pa tumačili. Prvo je da znamo da su kafiri protiv koji se borio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, potvrđivali da je Allah subhanahu wa ta'ala, da je Halik Mudabbir, da je tvorac, stvoritelj i onaj koji upravlja svime, a to ih nije uvelo u islam. Znači, to je prvo stanje mušrika. Znači, mušrici su znali za Allaha, vjerovali u Allaha, znali su da je tvorac, da je stvoritelj, a nisu time postali muslimani. Znači, potvrđivali su rububijet, dok su širk činili u uluhijetu, znači u ispoljavanju ibadeta. To je prvo pravilo, detaljnije smo ga pojasnili prošli put. Drugo pravilo, rekli smo da je u njemu došlo da su mušici govorili da upućuju dove kipovima ili božanstvima mimo Allaha dželešanuhu na način, kaže li talebi kurbeti wa šefati, da traži preko tih kipova, kumira ili božanstva mimo Laže Šanu, da su stvari tražili preko njih da se približe Laže Šanu i tražili su preko njih zauzimanje kod Laže Šanu. I to je potvrđeno u kuranskim ajetima, govorili smo prošli put detaljnije o tome, a u stvari najbitniji, odnosno najjači izgovor mušrika i za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovi današnji, je baš ovo ovdje što je došlo opisano u ajetima, da oni kažu da u stvari, da oni posreduju preko onih kojima upućuju ibadet do Allaha Đelešanuhu, sa poznatom šubhom o kojoj smo govorili prošli put. Treće stanje, odnosno treće pravilo i četvrto, to ćemo već raz uraditi. Treće stanje ili treće pravilo, ono je, kako kaže autor šejh Muhammed bin Abdul Vehab, kaže ene nebije sallallahu alaihi wa sallam zahara ala unasi mutafarriqine fi ibadetihim, kaže vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam se pojavio kod ljudi koji se razlikovali u svojim ibadetima. Vidjet ćemo poslije šta znači razlikovali se u ibadetima u komentaru. Kaže fa minhum men ja'budul melaike, neki od njih su obožavali meleke. Wa minhum men ja'budul enbija, o salihin, neki od njih su obožavali vjerovjesnike i dobri ljude. Wa minhum men ja'budul ašđar wal ahđar, neki od njih su obožavali drveće i kamenje. Wa minhum men ja'budul šemse wal kamer, neki od njih su obožavali sunce i mjesec. A onda je poenta, kaže wa qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi sallam, borio se protiv njih poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači protiv svih njih, wa lam yufarriq bainahum, i nije pravio razliku među njima. Vidjet ćemo šta se time želi reći poslije u komentaru. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dokaz za ovu stvar, znači da je se poslanik sallallahu alejhi ve sellem
pojavio među, među mušicima koji su imali različita božanstva. Dokaz za to su, pa navodi ovaj poznati kuranski ajat sura Anfal, وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَ وَيَكُونُ دِينُ كُلُّهُ لِلَّهُ. I borite se protiv njih sve dok ne nestane fitne. A fitna je naravno najveća fitna, najveće iskušenje, najveća fitna je stvari širk. Borite se dok ne nestane širk. وَيَكُونُ دِينُ كُلُّهُ لِلَّهُ. I da bude sva vjera Allahova, da, odnosno sva vjera koja se ispoljava da pripada Allahu Dželešanu, da bude islam. Odalilu šemsi vel kameri, a onda navodi dokaz za sve ovo ispomenuta gore. La tesuđudu li šemsi vola li kamer. Nemojte činiti seđdu ni suncu ni mjesecu. Vešđudu li lahi ladi halaka hunne. Činite seđdu Allahu. Naravno, ne bi Allah Dželešanu zabranjivao da se čini seđda suncu i mjesecu, a da u stvari nema neko na dunjalku ko to radi. Nema smisla za...
Allahu Ekber, inneha senen, kaže Allahu Ekber, Allah je najveći, kaže ovo je običaj i praksa, šta? Da se griješi u akideskim stvarima. Kaže, kultum kema je kulu beno Israel, rekli ste, kao što su rekli beno Israelčani, a šta su oni rekli? Iđalena alihe kema lehum alihe, iđalena ilahe kema lehum alihe. Napravi, Musav alihe islam, kada su rekli, napravi nama božanstvo, kao što i drugima je božanstva. Uglavnom, hadisu je potvrđeno, pojenta ovdje hadisa, znači da su uzimali drvo ovdje radi bereketa i znači radili određeni ibadet oko tog drveta. To se želi sa time da se potvrdi. Ovdje znači ovo pravilo, odnosno treće pravilo ili treće stanje mušrika koje je opisano ovdje. Znači ovdje govori se o tome da je u stvari smisao ovog pravila ili stanja je to, kako što kaže Šejh Salih Usajmi, ne menatel kufri ibadetu gajrilah. Da je opis kufra ili širka ibadet nekog, usmjeravanje ibadeta nekom drugom mimo Allaha dželešanuhu. Dune nezaren ila menzilet il ma'bud. Bez obzira šta se to obožava mimo Allaha dželešanuhu. I zato je došlo...
pretvorili širk u blagostanje, firraha, kad su bili, znači, u dobrom stanju, pa zaboravi Allaha Dželešanu, pa onda čini širk. وَيُخْلِسُونَ فِي شِدَّةِ. A bili su iskreni prema Allahu, odnosno počivali su dovu Allahu Dželešanu i molitvu kada dođu u teško stanje, u musibet, u belaj. Kaže o mušriku zemanina, a mušici našeg vremena, znači ovo govori šejh Muhammed Abdulvehab u njegovom vremenu kada je živio u 18. stoljeću, kaže širkuhum daimen fir raha wa shidde. Njihov je, kaže, širk i u blagostanju i u teškoći i u musibetima belajima. Što znači da su u gorim stanju nego prvi mušici. Vodalidu qawlu ta'ala, dokaz za ovo su riječi uzvišenog, fa idha rekibu fil fulki da'avullah muhlisina lehudin. I kaže, kada plove na lađi, mušli se na mušike, ovdje Allahšan govori mušicima, kada plove u lađi, da'avullah muhlisina lehudin, i znači imaju musibet, znači desi im se nešto, zbog čega se boje da će biti potopljena lađa, da'avullah muhlisine lehudin, upute molitvu dove Allahu Dželešanu iskreno se njemu obraćajući. Felemma neđahum ilel berri, a kada je Allah Dželešanu spasi i odvede na kopno, idahum jušrikun, kad se vrate na kopno, kad se spasi, kad već, znači, spasili se opasnosti, on se ponovo vraća na širk. Ovo je opis prvih mušrika. Znači, tako su oni ponašali. A onda imamo savremene mušike koji i u belajima i u musibetima upućuju dovu onome, znači, koga obožava mimo Allaha Dželešanu. Dok su prvi mušici u tome bili bolji, makar su se u belajima i musibetu obraćali Allahu Dželešanu. Znači, o tome govori. Inače, ovaj ajet je dokaz, ovaj ude ajet što smo pročitali, on je dokaz ujedno da Allah Dželešanu prima dovu kjavu. I učenjaci kad govore o temi, znači da bi Allahšanu uslišao dovu kafira, nevjernika, treba ispuniti dva šarta. Prvo, da ima potrebe, zatim da su neko belaj musibetu, da ima, znači, živio neko, da se desila neka nezgoda njima, ima potrebe za dovu. I drugi šart je da iskreno upute dovu Allahu Dželešanu, odnosno Bogu, jel, svejedno, kako, na koji način oslovljavala Allah Dželešanu. A tu danas, pa se ima često, nije ovo samo karakteristika mušika. Znači, danas imamo ljudi, mnogi koji u životu, u praktičnom životu ne ispoljavaju određeni ibadet, čak su džahili, ne znaju za vjeru, niti interesuje. I kad im se desi neki musibet, neki belaj, onda onaj podignu ruke, pogledaju u nebo i kažu: Bože dragi, sad mi pomozi. Iskreno se Allahu Dželešanu obraća. Iskreno dovi da ga spasi, da ga izvuče, da izbelaje. Ono. I kad Allahu Dželešanu pomogne, on ponovo se vraća u svoju džehlijet, na sam kako je bilo u njegovom stanju. To je praksa, znači i danas nije to bilo. Mi to zdobo znamo, vjerojatno se čuli za mnoge priče u toku rata. Mnogo je priče ljudi, bošnjaka, mislim, koji nisu znali od vjere ništa, pa kad dođu tako nezgodne situacije, znači imamo ti razni verzija onog oblika, da neko kaže, jel, ono, koji inače sumnju postavljanje, Allah Dželešanu, pa kaže: Bože, ako te ima, sad mi pomozi. Ako te ima sad je vrijeme, sad se pokaži, ne uzbila. Neko drugi, pošto ništa ne zna, ni da dovi, ni da uči, ništa, znači iskreno tad se obraća Allah Dželešanu i traži da ga spasi. Vjerojatno može nekom takve situacije su pomogle da se vrati vjeri, da ustraje u vjeri, ali znači ta praksa da ljudi u teškoj situaciji da se sjete Allah Dželešanu, odnosno nema kome više vidi da su napušteni, da su ostali sa svih strana, samo im Bog može pomoći, kako kažu, jel? Tada ljudi, znači, dove Allah Dželešanuhu i budu iskreni u tome. I to je uslov za ispunjavanje dove nemuslimanima, kafirima. Dobro, ovo zadnje, četvrto pravilo, ono se završava na ovom. Međutim, zanimljivu komentaru šejh Salih Usajmi navodi da nije, kaže, nije jedina razlika između prvih mušrika i potonjih mušrika. Ima, kaže, dosta tih razlika. Pa on je njih navio nekih 9 tih razlika između prvih i potonjih mušrika. Prva razlika je
sljedeća. Kaže da je širk, ovo što ovdje navedeno u ovom pravilu, da je širk prvih mušrika se dešavao u blagostanju. Kad lijepo, lagodno živi, onda zaboravi za Allah dželešanu i čine širk. Dok, dok imamo znači ove potonje mušrike, u zadnje vrijeme oni čine širk znači i u blagostanju i u teškoćama i musibetima. Ovdje kad govorimo potonje mušrika, recimo unutar korpusa ono što se pripisuje muslimanima, oni što rade oko kaburova, koji upućuju određene ibadete svojim evlijama, šehidima i tako dalje, šejhovima, sufijskim i tome slično. Kada dođu određeni musibet i belaj, znači ne dovi Allahu dželešanu, nego dovi i traži pomoć od evlije. Pa kažu ja bedevio, dozivajte svoje, dozivaju Zehru, Fatimu i tako dalje. Znači dozivaju njih da im oni pomognu. Znači, što se potvrđuje ovdje što je spomenuto, znači, u ovom stanju su gori nego prvi mušici. Dalje, druga razlika je da su prvi mušici dovili, upućivali znači, molitvu ili dovu stvorenjima koji su na nekom visokom stepenu, poput vjerovjesnika, meleka, dobrih ljudi koji su u praksi potvrdili da su bili dobri ljudi, umrli na tome. Ili nečemu što je u osnovi što je čisto, recimo kamen i drvo, to su neke stvari koje su čiste, nisu prljave. To je Allahovo stvorenje koja je čista, nisu prljava. Koja ne griješe Allahu dželešanu. Kamen i drveće je pokorno Allahu dželešanu. Sve što je, znači sve što postoji pokorno Allahu dželešanu. Dok potonji mušici upućuju molitvu i dovu fusakima i fuđarima, znači velikim grešnicima. Upućuju dove velikim grešnicima, odnosno čak osobama za koje je potvrđeno, utvrđeno da su stvari umrli, da su umrli na širku, na kufru. Primjer toga, znači, kada uzmu određene evlije za svoja božanstva kojima upućuju određene molitve, a ti evlije su stvari, kada se analizira njihov život, bili, znači, imali kod sebe i širka, i kufra, i raznorazi, znači, veliki grijeha koji su potvrđene, zabilježene, da vjerojatno znate na koga se ovdje misli od evlija poznati, kojima i dan danas koji se veličaju, diže se njihov stepen, a oni su stvari bili veliki griješnici. A oni ih dižu na stepen ono koga se traži pomoć, od koga se traži nešto, a u stvari ti ljudi, znači, nisu bili dobri, te evlije njihove, znači nisu bili u praksi dobri ljudi, znači nisu, čak možda već nisu bili normalni uopšte, znači nisu bili normalni, a onda uzmu, a ovi njih koji usmjeravaju njima određene ibadete, dignu na stepen božanstva. I još naravno to tumači da su na nekakvom stanju, halu i tako dalje, što je poznato u praksi. Dalje je sljedeća razlika, treća, a to je da su mušici, prvi mušici, smatrali da ono na čemu su oni, znači oni su znali da ono na čemu su oni od širka, da je to oprečno davi vjerovjesnika i poslanika koji su njima bili poslati. I tu potvrđuje kuranski ajet. Al-đa'ala alihe ilahen vahida. Kaže, zar je učinio božanstva, sva koja mi imamo, učinio ga jednim bogom. Znači, došao vjerovjesnik, poslanik, poziva jednog boga, da se božava samo jedan bog. Kaže, zar je skratio sva ova naša božanstva na jednog boga. I ne hadele še'un uđab. Zašto je ovo nešto neobično, čudno, jel da nadužno tako vjerovjesnik poziva da ima jedan bog, samo jednom bogu se sve usmjera. Sva ova naša raznorazna božanstva, sve na jednog boga. Što znači da su vjerovjesnici pozivali u to jedno i oni su znali u stvari da ono što pozivaju vjerovjesnici da je bilo suprotno ono o čemu su oni bili. A onda mi imamo kod savremenih mušrika, kod ovih novih zadnjih mušrika, nešto neobično, jako neobično. Šta on radi? Oni, znači, kada upućuju dove i molitve,
svojim božanstvima, smatraju u stvari da je to bila vjera vjerovjesnika. Da u to poslanici jesu pozivali. Da u to u stvari jest pravi islam. Pravi islam jest da odeš kod kabora i da tražiš od onoga što je kabor. Pravi islam jest to da od šehida, od evlija, od šejhova živi, ne živi, da od njih tražiš. Da od poslanika sa lancelem tražiš, a ne od Allaha dželešanu. To je prava vjera. To je u stvari prava vjera. A onda pojavili se neki vehabijovi što su došli sa sektom, izmislili drugu vjeru. Jel? A prava vjera u stvari je ono, jel? Da hodaš kod kaburova i da zasnuješ svoju vjeru na kabur, da budeš obožavac kaburova. Jer u stvari oni su ti spona i veza do Allaha dželešanu. Oni su bliski Allahu dželešanu. Pošto su oni bliski, ti ideš preko onih koji su bliski, to je logično. On se čude uopšte kako vi mogu tako da kaže da je to sporno, to nije od islama i tako dalje. Došli s nekom novom vjerom. I znači, zaista je zanimljivo, znači, da ovi potonji mušici smatraju da stvari ono o čemu su širka, da to i jest u stvari islam, to je prava vjera. Dok prvi mušici su znali u stvari ono o čemu su oni, da vjerovjesnici čime su došli da je oprično ono o čemu su oni. Znači, nisu bili ubijeđeni da ono što upozivaju vjerovjesnici, da je to ono na čemu su oni. Dalje, sljedeća četvrta razlika. Četvrta razlika da su prvi mušici kada su činili znači, ibadete prema svojim božanstvima, oni su to radili da bi se približili Allahu Dželešanu. Da bi uzimali su svoja ta božanstva kao posrednike, odnosno kao šefađije do Allaha Dželešanu. Dok recimo potonji mušici, mnogi od njih upućuju ibadet neko mimo Allaha Dželešanuhu, bez toga da time nije te Allaha Dželešanu, nego njima, baš njima. I ubijeđeni su da Allaha Dželešanu njima dao moć da oni rade kao da su neuzbila božanstvo. Kao što imamo sufijani poznati, četiri kutba koji vladaju svemirom, vladaju svemirom zvijezdama na dunjaluku, s njihovim sve rukama njihovim. To su ubijeđeni, kod njih je to logično, kao ne znam kako čude, su baš kako mi to ne kontamo, jel? Jer kao že, Allah Dželešanu njima dao moć, on to radi, neće sad Allah Dželešanu baviti tim sitnim stvarima, tamo upravljano, nego. I sad mi imamo, kao imamo te kutbove, tako i zovu oni. I znači njima se upućuju ibadet, prema njima se obraćaju, njih tretiraju kao pravo istinsko božanstvo i od njih se boji, od njih strahuju, njima se nadaju, kao da ne postoje Allah Dželešanu. Što je znači, a dok mušici prvi nisu tako, mušici prvi, i to je potvrđeno kuranskim ajetima, rade, imali su ta svoja božanstva, znači onaj, nisu oni obožavali kamen i drvo zato što su bili toliko glupi da smatraju da onaj kamen od koga on napravi božanstvo i kip ili drvo od kojeg napravi da je to božanstvo. Kad zna da ne čuje, da ne vidi, da ne govori, da ništa, nego kažu da preko toga posredu da laže šanu, zauzimaju se pred toga, a to je personifikacija nekog dobrog čovjeka ili nešto slično. Govorili smo o tom. Peta razlika. Da potonji mušici smatraju i ubijeđeni su da znači, ono što upućuju od svojih ibadeta dobrim ljudima, evlijama, da je to od njihovog prava. Da oni imaju pravo na to. I ako im se to pravo ne udovolji i ne dadne, da u stvari ti ispoljavaš neprijateljstvo i mržnju i omalažavaš, ponižavaš evlije dobre ljude. Znači, smatraju, potonji mušici smatraju i ubijeđeni su. Znači, da upućivanje, usmjeravanje određeni ibadeta koji se rade, znači, evlijama, dobrim ljudima, oni koji su kaburovima, na razne načine koje imaju, smatraju da je to njihovo pravo, da oni imaju pravo kod nas, da mi to uvedimo na kabur, da to radimo, da se njima obraćamo. Ko to ne radi, ne poštuje evlije, ne cijeni, ne voli evlije. I to je poznato u praksi, da on kaže. Znači, da ne poštuje evlije, da ne obilaze evlije, da se ne zna ih čak ni adabe, evo, kad posjetiš turbe, ima adabe kako se ophodiš, ima na koji način. Čak i to je turba, imaš i ovim živim ovim evlijama koji posreduju i koji i tome sliče. Znači, nevjerovatne stvari koje imamo u praksi. Pa zamisli sad taj tarikat halidijski, gdje bi ti, ako hoćeš da
da uputiš dovu i neki ibadet prema Allahu Dželešanu, trebaš da zametiš obrvu šeha. I preko obrve šeha ti posrediš prema Allahu Dželešanu. Bez toga ne možeš, bez šeha ne možeš se obratiti Allahu Dželešanu. Ja, obrva posebno. A otkud ima obrva? Šta je otkud onaj obrva? Pa ima slika. Slika ima. Ima slika, ima na slici, ima slika šejhova, ima njih više, ima to. Album slika njihovi. Ovi šejhova, jest. I ima taj glavni, moraš njegov, znači vidiš njegovu sliku i obrvu zamisliš. Pek obrve ti posljedala šan. Nevratna stvar, ali ljud to radi. I normalno treba otići na mjesto u taj građe gdje su bili, oni tako. Ali zanimljivo da ove glavne stvari, oni kriju. To se ne ispoljavao javnost. Kad neko ispoljavao, prija živa. Nego to se krije, to sposobno, jer nerazumljivo kao ova svjetina. Svjetina ne razumije. Obični ljudi ne razumiju. Za obične ljude halal i haram. Namaz, post, to za obične ljude. Jer su oni glupi. A ovi posebni ljude, to je preko obrva i ostalo. Ja. Dobro, to su već detalji. Sljedeći, 7., 8., 9., znači možemo nabrati koliko hoćete, da završimo, da ne idemo detalje, znači da nam se ne previše namnožilo toga. Recimo mušici, prvi mušici su veličali Allaha Dželešanuhu i njegova obilježja i znali su zakletva Allahu, kad se zakune Allahom Dželešanuhu i kada se traži utočište, znači jemin billahi i ta'awud billahi, znači kad se to su ispoljavali prema Allahu Dželešanu. I znači veličali su Bejtullahi al-Haram, znači Allahovu kuću harem. Znači oni su to smatrali da je to da Allahove obilježja, ispoljavali su prema tome određene vidove poštovanja i veličanja. Dok ovi potonji mušici, znači imaju za nju karakteristiku. Ako se neko od njih zakune Allahom, kad nije to sigurno, nije to pravo. Hajde kad zakuni se Evlijom. Ako se zakuneš Evlijom, a to je, znači ta si potvrdio da istinu govoriš. I kod njih je bilo normalno, da se kuneš Allahom, to ide. A onda je, ovo govorimo kako u praksi, i kaže, što zakljuje Allahom, kada to možeš varati. Zakun se Evlijom tim, ako se zakuneš Evlijom, sad ti vjerujem. A taj koji se treba zakliti, on se ne zakune se Evlijom. Ako je nije u redu, ako je lašto, nema. Se Evlija naljuti da ga kazni i tako dalje, znači ne ide. Što znači, šta je ovdje pojenta, da ću više veličali i cijenili zakletu Evlijom i onima kome usmjeravaju određeni ibadete koji su kaborima, nego prema Allahu Dželešanu. Znači ispadne neud bila da je Allah njegovo ime i njegova roba jeftina, a kod Evlija dobri ljudi, šahida, oni koji su oni umisli digna stepen božanstva, sa njima ne možeš se pod kako hoće. Tu moraš biti iskren za zadnji. I tu se hvataš ono ako hoće neko te provjeri, jesi u redu, nisi u redu. Zanimljiva, nevjerojatna stvar, znači ima tu još na ulici još nekoliko stvari, ti razlika, nije nam cilj da sve u detalje moramo sve spomenuti, ali što govori u stvari da je širk poto njih, pogotovo koji se širio unutar ovog umeta, da je zaista doživio toliku devijaciju da je to na alarmantnom nivou, da zaista zaslužuje da se toliko izuča ovo poglavlje, da se govori o njih, da Allah Dželešanu nagradi ovog šeha Muhameda Abdulvehaba koji je pojavio se, Allah Dželešanu je učinio njega sebebom, povodom da se stvari počnu ispravljati, popravljati i nema sumnje da je on obnovitelja muđedida vjeruje u svom vremenu u kojem živio i dan danas osjećamo znači blagodat toga sa čime je on došao. Molim Allah Dželešanu da nam poveća fiku vjeri, da nas učini bogobojazni, da nas uvede svoj džennet Firdevs kao što nas okupi večeras ovdje. Innal islama bada gariban innama da'watun islamija.